godinu dana besplatne vožnje. Da, da, dobro ste čuli. Godinu dana besplatne vožnje, odnosno sa 1000 litara goriva. Vašu vjernost nagrađuju Nezavisne novine i Nestro Petrol. Pronađite nagradni kupon u Nezavisnim novinama. Sipajte gorivo na Nestro pumpama i osvojite još preko 20 vrijednih nagrada. Više informacija potražite u Nezavisnim novinama. Nagradna igra traje od 7. aprila do 6. maja.